Danas smo počeli sa radovima na rekonstrukciji 850 metara magistralnog vrelovoda na bulevaru Kneza Miloša. Ovi radovi će trajati oko 45 kalendarskih dana, a izvođač radove konzorcijum na čelu sa preduzećem Energomontaža iz Novog Sada. Vrednost radova je 35 miliona dinara, a korisnici iz ovog dela grada će od naredne grejne sezone imati znatno kvalitetniju i sigurniju isporuku toplotne energije. Također smo danas počeli i sa radovima na izgradnji 250 metara trocevnog vrelovoda u ulici Bate Brkića. Ovi radovi će trajati oko 25 kalendarskih dana. Izvođač radova je konzorcijum na čelu sa preduzećem Best gradnja iz Novog Sada.